Apelacioni sud u Kragujevcu pravosnažno je osudio Fatmira Trtovca starog 37 godina iz Novog pazara na tri godine i pet mjeseci zatvora zbog neovlašćene proizvodnje i stavljanja u promet opojnih droga, sazna je Radio 100+. Njega je prije toga Viši sud u Novom pazaru proglasio krivim i osudio na istu kaznu zatvora, jer je 18. jula prošle godine Fuadu Emroviću donio kesu sa oko 970 grama marihuane radi dalje prodaje. Na tu presudu se žalilo više tužilaštvo i branilac Strtovca, ali je apelacioni sud njihove žalbe odbio i potvrdio prvostepenu presudu. Trtovac je tokom suđenja odbacio navode optužnice, tvrdeći da nije znao da se u najlonskoj kesi obavijenoj duksericom nalazila droga zbog čega je njegov zastupnik tražio oslobađajuću presudu. Emrović, u čijem iznajmljenom stanu je droga pronađena, se ranje nagodio sa višim tužilaštvom i pravosnažno je osuđen na četiri godine zatvora, prenosi Radio 100+.